Na zelenoj pijaci u Vranju prošle nedelje ponuda i tražnja povrća bile su slabije nego u prethodnom periodu. Došlo je do rasta cene krompira, kupusa, belog luka, ljute paprike, rotkvice i spanaća, dok su cene ostalog povrća uglavnom na nivou od prethodne sedmice. Na pančevačkoj pijaci ponuda povrća i voća bila je dobra. Rast cena evidentiran je kod brokolija, karfiola, krastavca, kupusa, rotkvice, spanaća i tikvica, dok su cene bile niže kod paprike, šilje i paradajza. Na pijačnim tezgama u Loznici ponuda povrća bila je bogata, a cene pojedinih proizvoda blago su varirale. Slabija ponuda kupusa na Kvantašu u Beogradu uslovila je rast cene u odnosu na prethodni period u proseku za 10 dinara po kilogramu. Pored kupusa skuplji su bili karfiol, krastavac, peršun lišćar, crni i beli luk, paprika, spanać i paradajz. Za razliku od njih, niže cene evidentirane su kod blitve, paškanata, peršuna korenaša, patlidžana, šampinjona, tikvice i zelene salate.